Fudbalski klub Novi Pazar dobio je još jedno pojačanje. Fudbaler Irfan Vusljanin danas je potpisao ugovor i u narednoj fudbalskoj sezoni igraće za Novi Pazar. Ovo je svojevrstan povratak Vusljanina s obzirom da je u ovom klubu bio i ranije kada je postigao zapažene rezultate. Uprava fudbalskog kluba Novi Pazar polako slaže kockice tima koji će predstavljati Novi Pazar u sezoni 2015-2016. Novi, ali i član koji je već bio u klubu, je fudbaler Irfan Vusljanin. On je prilikom sklapanja ugovora sa fudbalskim klubom rekao da je najbolje partije pružao u periodu kada je prvi put igrao za Novi Pazar i da je igrao svim srcem, ali je istakao da će to učiniti i ovog puta. Prvo bih da se zahvalim upravi kluba koja me pozvala i mislim da smo se vrlo lako dogovorili, jer moja želja je bila i ove tri godine kada nisam bio tu da se opet vratim u FK Novi Pazar, gde sam, čini mi se, pružao i najbolje partije, igrao svim srcem, tako da će i u buduće ću dati sve od sebe da to bude isto tako. Vusljanin je potvrdio da se njegove ambicije poklapaju sa ambicijama kluba Novi Pazar i da zajedničku budućnost vidi u Evropi. On je pohvalio dosadašnje rezultate ovog superligaša. Novi Pazar je postao stabilan superligaš, jedan od vodećih klubova u zemlji. Sigurno da su prošle sezone to pokazali i žao mi je što im je za malo izmaklo to da se plasiraju u Evropu, ali sigurno da će u buduće, u skorije vrijeme, biti Pazar jedan od učesnika Lige Evrope. Za pripreme i treninge zadužen je i novi kondicioni trener, profesor dr. Duško Tomaš. Sa ekipom je od početka priprema i profesor dr. Duško Tomaš radi se jednom veoma iskusnom stručnjaku o kojem igrači govore sve reči hvale. Čovjek je radio 15 godina u Kini i radi se jednom velikom, velikom profesionalcu. U fudbalskom klubu su najavili da se ovih dana sprovode pregovori i da će sigurno još nekoliko novih fudbalera dovesti kao pojačanje.